Na Kosovu je posle petodnevne kampanje u ponoć počela predizborna tišina pred drugi krug glasanja za gradonačelnika u 21. opštini. Izborna tišina će se prema pravilima trajati do zatvaranja birališta u nedelju u 19. sati, preneo je RTK2. Drugi krug izbora održava se u opštinama Đakovica, Glogovac, Gnjilane, Dragaš, Istok, Kačanik, Klina, Kosovo polje, Kamenica, Oblić, Orahovac, Podujevo, Priština, Prizren, Štimlje, Vitina, Vučitrn, Mališevo, Junik, Mamuša i Klokot. Jednoj opštini sa srpskom većinom gde se održava drugi krug lokalnih izbora. Glasat će se na 1638 biračkih mesta koja će biti otvorena u 7 časova, a zatvorena u 19.00. Drugi krug izbora za gradonačelnike pratit će 90 posmatrača. Koalicija nevladinih organizacija Demokratija na delu nadgledat će sa 90 posmatrača u nedelju 14. novembra drugi krug izbora za gradonačelnike u 21. opštini na Kosovu. Aktivista DND-a Eugen Kakuli na konferenciji za novinare ocenio je da su kandidati i stranke sa digitalne kampanje prešli na kupove sa građanima i da njima nisu poštovane anti-covid mere koju je utvrdila vlada Kosova. Kakuli je kazao da nije bilo novina u programima kandidata u odnosu na one koje su predstavili na početku kampanje i pozvao na masovno glasanje. Kako je saopšteno iz Centralne izborne komisije, u drugom krugu lokalnih izbora na Kosovu svoje pravo može da iskoristi 1.260.571 građanin. Glasat će se na 1638 od 2.477 glasačkih mesta koliko ih je bilo u prvom krugu glasanja. U drugom krugu će se takmičiti 42 kandidata za gradonačelnike, pri čemu pokret Samoopredeljenje ima 12 kandidata. Demokratska partija Kosova 8, Demokratski savez Kosova 9, a Alijansa za budućnost Kosova 5. Srpska lista Narodna sloga, Socijaldemokratska inicijativa i Socijaldemokratska partija Kosova imaju po jednog kandidata, a u drugom krugu će učestvovati i turske partije sa dva kandidata i dva nezavisna kandidata za gradonačelnike. U prvom krugu glasanja izabrano je 9 gradonačelnika iz redova Srpske liste,